Od 11. do 13. maja Lukava će biti centar okupljanja oko 150 izlagača iz 10 zemalja te velikog broja posjetitelja kako iz naše zemlje, tako i regije. Tradicionalni Lukavački sajam turizma, listi i ekologije i ove godine bit će održan na istom prostoru u sportskoj dvorani na 2000 metara kvadratnih zatvorenog i 1500 kvadratnih metara otvorenog prostora. U povod održavanja 15. Međunarodnog Lukavačkog sajma u općini Lukavac održana je pres konferencija na kojoj je bilo riječi o programu i sadržaju sajma. Očekujemo da sve značajnije kompanije iz Lukavca budu aktivan sudionik ovog sajma. Potvrdu smo dobili od cementare Lukavac, od fabrike sode Lukavac, od kompanije Kemis. Mislimo da će biti uključene tu i kompanija Gikil. Danas smo razgovarali na tu temu, nije sporno u smislu zakupa štanda i predstavljanja njihovih politika u smislu određivanja svojih planova i prezentacije građanima šta u tom smislu oni treba da rade. Pored onog klasičnog sajamskog rada, sajamskih aktivnosti, štandovske, sam će imati prezentacijski dio u kojem će dnevno udruženja vezana za okoliš ili udruženja ili organizacije vezane za oblast turizma prezentovati svoje projekte. To će biti otvorenog tipa u kojem mogu učestvovati građani, posjetioci, različite kompanije, naši partneri, gosti, u kojem će, dakle, kao u jednom centralnom dijelu biti dio u kojem će se moći predstavljati ti projekti ili zajedničke aktivnosti koje su planirane da se realizuju. Ovogodišnji sajam je, kako je istaknuto na konferenciji, obogaćen prefiksom ekologija, što je od velikog značaja kako za građane, tako i za privrednike sa područja općine Lukavac. Moram da kažem da ova godina, kažem da smo dobro to sve pripremili i da već zadnjih nekoliko godina imamo i partnere sajma. Do sad su bile ambasada Indonezije, Bar Leben, partner opštine Lukavac, grad koji je imao posebne ugovore o poslovnoj i drugoj kulturnoj saradnji, i bili su partneri Lukavačkog sajma. Posle nam je bio Ulcin, zatim je Žabalj, turistička organizacija Žabalj iz Vojvodine, i prošle godine smo imali turističku organizaciju Županje. Ove godine partner Lukavačkog sajma je turistička organizacija Zlatibora i imat ćemo priliku da pratimo njihove prezentacije, njihove promocije tokom sva tri dana Lukavačkog sajma. Očekujemo više od 150 učesnika koji će nam doći iz 10-11 zemalja. To su otprilike zemlje našeg okruženja, naravno obogaćene još sa Indonezijom, Turskom, Albanijom i Mađarskom. Analizirajući prethodne godine održavanja sajma, između ostaloga, istaknuto je da je sajam opstao tek nakon njegove 10. godine. Na Lukavačkom sajmu do sada je učestvovalo na hiljade učesnika izlagača, a kroz isti je prodefilovalo na stotine hiljada posjetilaca. Programom održavanja sajma bit će upriličeno nekoliko manifestacija. Pored manifestacije hrane i pića, tu su i poslovni susret izlagača. I ove kao i prethodnih godina planirano je održavanje nekoliko okruglih stolova, konferencija i stručnih skupova iz oblasti turizma i ekologije, kao i novinarska Kotličijada. Trećeg dana sajma bit će upriličen koncert na otvorenome za mlade, a ulaz za ovogodišnji sajam za sve posjetioce će biti besplatan.